Novi ruski ambasador u Srbiji Aleksandar Bocan Harčenko stigao je u petak u Beograd, a sutra prvi put od stupanja na dužnost dolazi kod predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Harčenko prema saznanjima iz diplomatskih izvora predsjedniku Aleksandru Vučiću nosi hitnu poruku ruskog predsjednika Vladimira Putina, a poruka se, kako se saznaje, tiče Kosova. Bocan Harčenko, koji je došao sa mesta direktora 4. evropskog odeljenja Ministarstva spoljnih poslova Rusije, dobar je poznavalac prilika u jugoistočnoj Evropi, jer njegovo odeljenje pokriva ne samo države bivše SFRJ, već i Albaniju, Bugarsku, Grčku, Kipar, Rumuniju i Tursku. Tako reći, od početka karijere uključen je u diplomatske procese vezane za raspad bivše Jugoslavije, a kasnije i za rešavanje pitanja Kosova. Bio je ruski predstavnik u Međunarodnoj kontakt grupi za Kosovo, a zatim član posredničke trojke u kojoj su bili Wolfgang Ischinger, koji je zastupao Evropsku uniju, i Frank Wisner kao predstavnik Sjedinjenih Američkih Država.